Trajče neka, kao se vikаш? Boka. Boka! Da ne sakaža ti da mi bokal. Bokal? A, Da što mi je bokal? oj, donesi go bokal. Od... Daj mu go bokal. Ne mi stanva. Ne ti stanva bokalu. Sega jaske mi stani bokal. More si se izgrbla. Jasne što ja. Me jade more iti. Ovaj? Pak jadine da vidam nešto. Ostaj go sam, letni. Po frižideru nešto da vidam jadine. Ele ti vidi vo frižideru nešto hljeb. Ne može ti ishrli nešto. Ne. Ja vidim vo frižideru nešto. Nijete go jadine, to ja. Kaj gunoj? Viu. Znači gona žojte ima jadine. Salatka. Salati ovdje doma ti pipeti. Čekaj da sam vidim. Letno vreme dojde, ej. Ove ti glupci donesu. Ne. Ali ovo je za jadine, kasno. A ove ne znajte od kaj da ova jadine. Kaj ni ovo? Ej. A ovo pleskavica. Ej, pleskavici. Kasni malce. Što bi štuka? Roden, Kačo, Da pati. Trajan, Mate, Boka, Angja, Vele. I Tarzan i Lota Snagata. Okej. Okej. Dama flan. Ovo je istorijsko od dedomi što veše. Ovo je go crtaše so gazom. Čekaj. So gazom malo. Zemaj pleskavica. Ej. Ostaje da ne tiskali surata. Ovo si se prašvali. Aha, kaži mu sove nešto. Ovaj mu veli. Eve tuškave, koliko glajke jadiš. Ovaj go prašva. Što je to ova glaj? Ovaj stanman iz nešto oko glaj, aljabak. Ovaj je vic, ti kažeš vam slučaj. Me svajkeš? Ovaj mu pravi, što je to ova glaj? A ve glaj od ovci, od kravi, od sve. A, sega razbrat. Na, poglasno da se slušaš. Ostaj, ne mi treba tako. Ima slušalke. Imam slušalke. Ajde, ne ve slušam sa nikom. A vele, taka smo veliš na snuti, demek ovaj se onapa. Ovaj znači što je? Što? Darmator. Aj, pikni mu go. Kako da mu go piknam, ne me liči na sin mi da mu go piknam, jaz vaka sam mu malam, a da mu go piknam ne možem. Ajde, probaj. Da mu go piknam? Ajde, ja. Da ti go piknam tebe? Čekaj. Ete ti. Ava ne taka. Tuko ovaj treba mu se pikni, ovaj no golem je. Nego fajke, pazi. Dobro. Gledaš? Pazi. Mi se jave nekoj. Alo? Alo? Ta strana. Alo? Mi se jave nekoj. Kaj si ve? Kade? Na postojka? O ti ve lažiš? Čekaj, mu svrtom jas. A? Ko je ova što te bara na postojka? Alo? Ko je na telefon? Zoki? Što baraš? Jači meni. Za drva da... Slušaš? Drva. Da ti sjećam, recimo. Da ti sećam? Koliko kubici imaš? 24. Po 80 odime. Ne, po 60. Mnogo se. Za kalfata 20 davam. Ako ti iska, ti piska, na ti kiska. Što kiska, ve? Ti piska. Mi piska, alo? Koliko? 5 banki odam, 5 banki. Ama najšo? Ne vevče to tvoje. Kad dojde Hrvata da ih vidim, mnogo je jako. Da, ne vevče to tvoje. Da. Za sin mi zove. Turbo auzo, vidi koliko frajeri. Vi oduri mikrofonite mu pa i da 8 kasici klajel. Frajer mi se pravi. Izdam da rapovo. Ej, ajde, pristal man. Kako ja i ti sme drugari stari. Imam me droga, imam i pari. Nemoj da kradeš, kjotenke javljaš. Najke te vleče i krvke te teče. Jo! Ave šo?